Član predsjedništva BiH iz Republike Srpske Mladen Ivanić ocijenio je da je Univerzitet u Banja Luci tokom 40 godina postojanja i rada izrastao u instituciju koja predstavlja stub Republike Srpske i srpskog naroda. Ivanić, koji je profesor na Banjalučkom univerzitetu, izrazio je nadu da će narednih 40 godina biti još uspješnije, jer su obrazovani ljudi budućnost Republike Srpske. U sastavu univerziteta danas je 16 fakulteta na kojima se izvodi 55 studijskih programa. Trenutno studira 20.000 studenata, kojima nastavu izvodi 1050 nastavnika i saradnika. Mislim da Banja Luka može i Republika Srpska može biti ponosan na svoj univerzitet. Kao neko ko je i radio na drugim univerzitetima u svijetu, mogu reći da veliki broj ljudi ovdje može potpuno ravnopravno da to radi i širom svijeta. Ja se nadam da će univerzitet u Banja Luci, kao i onaj u Istočnom Sarajevu, još više uložiti napora kako bi svoju poziciju popravili na ljestvici univerziteta koji se vrednuju u cijelome svijetu. Kadrovi koje je iznjedrio Univerzitet u Banja Luci su sigurno značajni za razvoj, ukupno za razvoj države. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Dane Malešević rekao je da borba na univerzitetu za kvalitet rada, nastave i naučno-istraživačkog rada sigurno predstoji i u budućnosti. On je istakao da će akreditacija visokoškolskih ustanova biti obavezna, jer ukoliko se to ne uradi, diplomci Srpske neće biti prepoznati u Evropskoj uniji. Kroz neke dokumente koje mi trenutno nastojimo da donesemo i bit će doneseni, nadam se, do nove godine, bit će propisani mnogi, da kažem, uslovi koje će univerziteti morati ispunjavati, naročito kad je u pitanju popravljanje kvaliteta, akreditacija studijskih programa. Rekao mi, u našem univerzitetu studira skoro 50% studenata od ukupnog broja studenata u našoj republici. Svi drugi kapaciteti s kojima raspolažu visokoškolske ustanove u našoj republici, također 50% toga je smješteno na Univerzitetu u Banjoj Luci, što na određeni način govori kolika je odgovornost Univerziteta u Banjoj Luci za razvoj Republike Srpske i šireg okruženja koje gravitira našem univerzitetu. Ja mislim da tim putem idu i Univerzitet u Banja Luci i Univerzitet u Novom Sadu. Univerzitet u Banja Luci je uspeo da za posljednjih 40 godina preraste u jednu reprezentativnu i prepoznatljivu visokoobrazovnu instituciju koja nije poznata po svom kvalitetu samo u našem bližem okruženju nego i u ovom delu Evrope. U okviru obilježavanja jubileja objavljena je i monografija u kojoj je predstavljeno ono što je urađeno tokom 40 godina rada ove visokoškolske ustanove. Obilježavanje jubileja počelo je juče, kada je održana konferencija za novinare, služen parastos, a i položeni su vijenci na spomen ploču studentima i radnicima univerziteta poginulim u proteklom ratu. Univerzitet u Banja Luci osnovan je 7. novembra 1975. godine. Prilikom osnivanja u sastavu univerziteta bilo je 5 fakulteta, elektrotehnički, tehnološki, mašinski, pravni i ekonomski i 3 više škole.